Vremenske prilike u posljednjem periodu nisu pogodovale razvoju kukuruza na području Pirotskog okruga. Prema rečima savjetodavca Poljoprivredne stručne službe Srđana Vidanovića, one su prouzrokovale prevremeno sazrevanje kukuruza. Biljke su šlogirane, da tako kažem, i došle do nasilnog sazrevanja. I onda je sad samo pitanje u zavisnosti od hibrida, područja ili koliko je zemljište na tim područjima zadržava vlagu i tako koliko je on sada otpustio vlagu iz zrna. Verovatno da već ima kukuruzi koji su i ranije grupe zrenja i na peskovitim zemljištima koji su jednostavno izgubili vlagu potpuno i mogu već da se beru. Određene površine su do sada iskinute za silažu. Poljoprivrednici su i uradili do sada silažu, što je dobro. Međutim, i ta masa je pitanje koliko je bila kvalitetna, jer kvalitet silaže također zavisi od procenta zrna u toj masi. Vidanović upozorava da suša direktno utiče na celokupni prinos ove poljoprivredne kulture. Kukuruz kod nas nije navodnjavan i osrednje će biti prinosi. Postoje hibridi koji su dosta reagovali na ove nepovoljne vremenske uslove. Postoje i hibridi koji bolje su podneli ove stresove, ali u svakom slučaju zbog toga se i postavlja ogled da se vidi koji kako hibrid reaguje. U ponedeljak 9. septembra u Barju će za poljoprivredne proizvođače tradicionalno biti održani Dani polja kukuruza i tom prilikom biće prezentovano 26 hibrida, 4 semenske kuće. Ove godine imamo u našem makroogledu 4 semenske kuće, Institut za kukuruz Zemun polje, Institut za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad, zatim Singenta ima nekog hibrida i Agrosava. Postoje i ove naši, da tako kažem, poljoprivrednici s kojima sarađujemo. Postoje semenske kuće koje su postavile kod njih oglede kukuruza i pored glavnih saobraćajnica, gdje dosta prolazi i tako poljoprivrednici i tako ljudi i tako velike frekvencije saobraćaja, oni tako biraju. Tako da ovdje kod nas u makroogledu bit će predstavljeno te 4 semenske kuće i 26 hibrida ukupno. Pa grupe zrenja od srednje ranih do srednje kasnih hibrida od 300 do 700. Na Dane polja kukuruza, pored druženja i savjetovanja poljoprivrednika, bit će organizovano mjerenje trenutne vlažnosti zrna kod pojedinih hibrida. Dodaje da ih uskoro očekuje i berba kukuruza.